Nesreća se dogodila danas nedaleko od Trga oslobođenja. Dr. Branimir Nestorović bio jedan od učesnika saobraćajne nezgode koja se dogodila danas na autokomandi. Na društvenim mrežama su osvonule prve fotografije sa lica mesta. Kako navode očevici, Branimir Nestorović bio u automobilu koji se sudario s tramvajem. Prema objavljenim fotografijama, dr. Nestorović stoji pored slupanog automobila bez povrede.